Okrivljeni nisu ni ušli u sudnicu, a već se znalo da će i ovaj pokušaj da se održi suđenje bivšoj predsjednici Vrhovnog suda Vesni Medenici, njenom sinu Milošu i ostalim navodnim članovima njegove kriminalne organizacije biti bezuspješan. Ovog puta na prozivku sutkinje Nadera Brenović nije se oglasio okrivljeni Vasilije Petrović, koji je sinoć oko 22 sata potražio pomoć ljekara u kliničkom centru Crne Gore. Bolestan? Dostavio je sudu medicinsku dokumentaciju. Sud je naravno iz razloga predostrožnosti i odgovornosti naložio da se izvrši vještačenje te medicinske dokumentacije, da se proveri zaista da li je bio procesno sposoban da pristupi na glavni pretres. Petroviću je ljekar naložio da miruje 7 dana, a odgađanje, sada već 21. po redu, pogađa i Medenice, tvrdi Begović. Jako javno smisli da se odlažu upravo zbog nje. Mi smo uvijek bili prisutni na svaki glavni pretres, se odazivali i desi se nešto što jeste pomalo neobičajeno, ali na što ne možemo da utičemo. Vesni Medenici se žuri ovom postupku zbog činjenice što se njen sin Miloš nalazi već 2 godine u pritvoru i naravno ovo što se odlaže upravo samo škodi njemu i porodici Medenice. 22. pokušaj je zakazan za 19. septembar, a ukoliko i on propadne, okrivljeni će još jednom obići viši sud početkom oktobra. Na pitanje televizije Vijesti da li je realno da svi okrivljeni do kraja godine iznesu odbranu, Begović odgovara. Takva jeste zaista situacija. Znate, predmet je činjenično komplikovan, puno okrivljenih, dešavao se veći broj odloženih glavnih pretresa. Suđenje je odloženo i pritvorenom biznismenu Dušku Kneževiću u predmetima Kaspija, Karbon i Aerodromi za septembar i oktobar. Za septembar je odgođeno suđenje i bivšem direktoru Agencije za nacionalnu bezbjednost Dejanu Peruničiću zbog navodno nezakonitog prisluškivanja. Za oktobar je odgođena i kontrola optužnice protiv navodnog vođa kriminalnog kavačkog klana Radoja Zvicera, predsjednika opštine Budva Mila Božovića i još 22 optužena. Da podsjetimo, komisija sastavljena od sudija Vrhovnog i apelacionog suda trebalo bi ubrzo da okonča izvještaj o efikasnosti rada specijalnog odjeljenja Višeg suda.